predsjednika vlade. Šta je planirano u 2020. godini kada je u pitanju odbrana od poplava i uređenja riječnih obala i koji su značajni aktualni projekti vodoprivredi? S obzirom da dolazim sa područja opštine Modriče koje je bilo poplavljeno 2014. godine i da naravno još uvijek postoji strah kod građana da se tako nešto ne ponovi. Hvala. Hvala. Ja ću na početku reći samo jednu činjenicu, a to je da smo u posljednje 3 godine više uradili odbrane od poplava nego zadnjih 30 godina. Imali smo pomoć ili kredit EIB-a 55 miliona eura i sada ne nabrajamo sve projekte od, da kažem, dijela Gradiške ili Novog Grada, pa sve do dobijenja Zvornika, urađeno je znatno, znatno tih projekata, negdje preko 215 miliona maraka je već implementirano, dobili smo još dodatnih 19 miliona eura, tako da u ovom momentu neki su pri samom kraju, neki su u fazi od počinjanja radova, evo na rijeci Miloševici u Prijedoru, obodna dva kanala u Bijeljini, rađeno je čišćenje kanala i vezano za mjesto iz koga vi dolazite, znate i sami, negdje krajem prošle godine i one poplave koje smo imali prošle godine, vidjeli ste da ono što je urađeno je u značajnoj mjeri smanjilo štete ljudima u odnosu na recimo 14. godinu. Urađena je i podizanje vodozaštne zone ili, da kažem, ti odbrambeni prostora i na rijeci Savi i pumpne stanice i sve ono što je rađeno, što zaista nije ulagano u tu namjenu posljednji 30 i više godina. Rekao sam, mi smo u zadnjih par godina i sredstava solidarnosti, i sredstava EIB-a i drugi uložili, evo sad sam rekao, do ovog momenta preko 215 miliona maraka i očekujemo još negdje 19 miliona eura da implementiramo u toku ove godine. Ako želite u pisanoj formi, možete dobiti i tačno sve projekte i koji su rađeni, u kojim mjestima i tako dalje. Dodatno izjašnjenje, pitanje.